Najstari narod na Balkanu. Svi su najstariji, ali samo kad se baba pita, Srbi imaju Nemanjice, Albanci Ilire, Hrvati dolaze s mora, Bošnjaci se pozivaju na srednjovjekovnu Bosnu, Bugari imaju cara Simeona, a Makedonci Aleksandra. Svako ima neku staru slavu, samo se razlikuje da li je to 9. ili 3. vijek prije nove ere. Ako pitate nane i dede, oni su svi bili tu prije Rimljana. Istorija na Balkanu je kao porodično stablo, svi su rodbina, ali se stalno svađaju. Genetika kaže, slični smo, istorija kaže, različiti smo, a politika kaže, mi smo prvi. Na Balkanu svako ima pravo da bude najstariji, ali niko da prizna komšiju kao starijeg. Zato stalno slavimo dane državnosti i stare slave, da se podsjetimo ko je kome bio prapradeda. Možda. Imaju li svi pravo da kažu da su najstariji? Naravno, ovo je Balkan, ovdje se i kafa nasljeđuje, a kamoli identitet. Pravo da se bude najstariji nije utemeljeno u arheologiji, nego u dobrom osjećaju i još boljem marketingu. I ne zaboravi, na Balkanu ne znaš da li pričaš istoriju ili bajku, ali svaka počinje s mi smo bili tu prije svih.